Svi ljudi na svetu imaju nekakav pojam o Bogu, ali postoje različita shvatanja tog pojma. Oblikovana u različitim istorijskim, geografskim, društveno-kulturnim okolnostima, takva bogoshvatanja ili bogoviđenja porodila su sisteme koje nazivamo religijama. I ne razlikuju se religije samo u predmetu verovanja, odnosno u pogledu toga na koji način jedna religija prikazuje čoveku Boga, nego uopšte u načinu na koji se do takvog verovanja došlo. Tako, na primjer, postoje religije koje su zasnovane na prirodnoj i spontanoj potrebi čoveka da se obraća nekakvom biću koje prevazilazi njegovo znanje i njegove sposobnosti. A takva prirodna i spontana potreba čoveka opet počiva na strahu, iskonskom strahu čovekovom od prirodnih sila koje katkad predstavljaju opasnost za njegov život. Čovek hoće da umilostivi te sile, da se sa njima sprijatelji, te da tako odagna strah kojemu one izazivaju. Postoji samo jedan način da to učini. Pridaje im razum i smatra ih slovesnim bićima koje mogu da ga čuju, razumeju i primaju njegove darove koje im kroz žrtve prinosi. Tako čovek u stvari vidi jedno neizmerno veliko slovesno biće koje šalje gromove, uzburkava more, trese zemlju, čini da seme daje plodove i ovekovečuje život. Tu silu on naziva Bog, a često je i umnožava tako da u svetu vidi onoliko bogova koliko je sila koje ga impresioniraju. Kao što je veoma očigledno, kult ovakvog tipa koncentrisan je samo na čoveka, a često se, čak i danas, može sresti unutar ljudskih zajednica, pa čak i unutar hrišćanskih. Sve je veoma jednostavno. Ako sa doslednošću sledi ceremonijalna pravila i pedantno primenjuje etiku koja mu nalaže njegova religija, čovek je sasvim spokojan jer ima Boga u svom džepu. Postoji, međutim, jedan drugi način traganja za Bogom, a u stvari zasnovan je na traganju za istinom ili žeđi za znanjem. Primer takvog slučaja jeste primer drevnih Grka, koji na nas ostavljaju utisak svojim ogromnim dostignućima u filosofiji. Ispitujući svet i posmatrajući život oko sebe, filosofstvujući, zapravo Grci su došli do jednog sasvim logičnog zaključka, a to je da sve što postoji oko čoveka, sve što živi oko njega mora imati neki uzrok. I tako, sledeći uzroke jedan za drugim, zaključili su da mora postojati prauzrok svega što postoji i takav prauzrok nazvali su Bogom. Šta je on tačno? Nisu mogli da znaju, ali su logikom zaključivali. Pošto je prvi uzrok postojanja kosmosa, sledi da je on potpuno slobodan, odnosno da svoje postojanje ne duguje nikom. Ipak, ti i takvi zaključci koje su drevni Grci donosili nisu im pomogli da Boga upoznaju, već su samo ubeđivali njihovu logiku da kao nepobitnu stvarnost prihvati da Bog jednostavno postoji. To je isto kao kada bi neko u pustinji u kojoj nema ničeg sem peska ugledao kuću. Odmah bi mu bilo jasno da joj je neko sagradio. Međutim, na pitanje ko je to učinio, odgovora ne bi bilo. O graditelju bi se samo moglo nagađati na osnovu onoga što je u svoju građevinu utisnuo. On definitivno postoji i o njemu se može nešto znati, ali se on kao ličnost ne može upoznati. Treće polazište čovekovog obraćanja Bogu sačuvano je na stranicama Starog zaveta u knjizi Postanja i vezuje se za ličnost jevrejskog praoca Avrama, koji je živeo u jednom mesopotamskom gradu, Uru Haldejskom, i koga je Gospod, pozvavši ga da izađe iz doma svoga, ponudio obećanje da će naseliti vasceli svet njegovim potomcima. Kao što znamo, Avram nije mogao imati dece, ali poslušavši Boga, on je pod svoje stare dane dobio sina i zaista potomci Avramovi, koji se danas nazivaju hrišćanima, naseljavaju vasceli svet.
Dakle, za razliku od onih ljudi koji su logički ubeđivali sebe u Božije postojanje, a to su bili drevni Grci, za razliku od onih ljudi koji su svoju religiju zasnovali na strahu od Boga, što možemo nazvati drevnim religijama sveta, prvo Jevreji, a zatim i hrišćani koji su se takvoj veri naučili od Jevreja, zasnovali su svoju veru na onoj veri koju je Avram imao u Boga, odnosno poverenju. Jer Bog se Avramu otkrio licem k licu i mogao je sa njim da razgovara kao jedan čovek sa drugim čovekom. Tako da danas hrišćani i nekada Jevreji kada govore o Bogu, govore o Bogu otaca naših, o Bogu Avramovom, Isakovom i Jakovljevom, dakle o onom Bogu koji se družio i otkrivao njihovim duhovnim precima baš onda kada je on to želeo.